Ovom prilikom pehar je uručen i direktoru škole Nikoli Bacetiću od strane grada Užica, a ovo je četvrti put za redom da ova škola odnosi titulu najbolje u polju sporta. Postižu, uprkos skromnim rezultatima koje imaju prilikom izvođenja nastave fizičkog. Iako imamo dosta dobro uređene sportske terene, nedostaje nam moderno opremljena fiskulturna sala. U toj našoj sali, koja je pozicionirana na gredama, ne mogu se igrati mnogi sportovi, kao što su fudbal, košarka, odbojka, rukomet. Ne može se čak ni trčati. Kako direktor škole ističe, učenici koji ostvaruju zapažene rezultate doprinose davno zacrtanom cilju da se ova škola pozicionira kao uspešna škola sporta. Ružica Gardić je ovog puta odnela nagradu sportiste generacije, ali pored nje veliki je broj učenika sa zapaženim rezultatima u raznim vrstama sporta. Košarka, fudbal, rukomet, atletika, ne znam, mislim je to, ne sjećam se baš svega. I reci mi, koliko za tebe znači ova nagrada kao sportiste generacije? Da li ćeš se bazirati na tu stranu, ka sportu, dalje u životu, ili ćeš... Tako sam i planirala da se baziram samo na sport. Ja sam išla na atletiku, fudbal i rukomet i osvojila sam iz atletike i iz fudbala. Trčala sam 100 metara, tu sam osvajala. Od petog razreda idem na 100 metara trčanju, svake godine sam prva u opštini i na okružnom takmičenju i prošle godine smo stigli do republičkog takmičenja ekipno i tu sam bila četvrta. Osvojio sam u atletici na 300 metara prvo mesto na opštinskom, okružnom i četvrto na regionalnom. Rezultati su sjajni, ali... Naši sportisti mogu u mnogo čemu da posluže kao uzor svim učenicima škole, u negovanju zdravih životnih navika, sportskog stila života i ne samo našim učenicima kao uzor, nego i vršnjacima širom grada. Direktor je ovom prilikom izneo zahvalnost gradu i direkciji za izgradnju, jer je u toku izrada projekta za izgradnju fiskulturne sale. Trenutno je projekat još uvek na idejnom rešenju, ali i škole izražavaju nadu da će projekat biti gotov do početka nove školske godine.